25 godina je prošlo od kako su oslobođeni Aljković i Seona, a time i kompletna općina Banovići. Datum oslobođenja i poslednjeg pedlja okupirane teritorije 10. septembar najznačajniji je datum u novijoj povijesti Banovića i on se obilježava kao dan općine. Općina Banovići sigurno ima jako puno značajnih datuma. Ovo je najznačajniji datum u istoriji Banovića. Obzirom da je 10. septembra oslobođeno cjelokupno područje općine Banovića od agresora, E, također su oslobođene ove naše dvije mjesne zajednice u kojim danas boravimo i gdje odajemo počas poginulim borcima, našim šehidima. Svakako, najveći doprinos e, u ovome imaju naši borci, naši šehidi, ratni vojni invalidi i svi oni koji su doprinijeli u odbrani naše države Bosne i Hercegovine. Programski ciljevi općine već godinama su izgradnja infrastrukture u toj mjeri da svi građani budu zadovoljni. Posebna pažnja posvećuje se povratničkim mjesnim zajednicama. Mjesna zajednica Aljković i Sona zapravo su bilo potpuno uništene. Svi domovi su bili porušeni, škole, ambulante, infrastruktura je bila potpuno devastirana i ovo je svjedočenje koliko je lokalna zajednica zapravo uložila u ove mjesne zajednice. Danas imamo puno bolje uslove za življenje u ovim mjesnim zajednicama nego što je to bilo prije 90. godina. Obnovili smo i škole i puteve, kompletnu infrastrukturu, izgradili nove vodovode, rasvjetu i jako puno toga što je lokalna zajednica evo, radila svih ovih godina. Na području općine Banovići ovi godine realizuju se 32 kapitalna projekta u vrijednosti od oko 4 miliona maraka. U mjesnoj zajednici Aljkovići u toku je obnova zgrade mjesne zajednice, dok će se u Seoni do kraja godine asfaltirati i posljednja dionica サポータ